U regionu Srema krenuli su ovogodišnji poljoprivredni radovi na pripremi setve ratarskih kultura, a pre svega to je šećerna repa koja je u optimalnom agrotehničkom roku za setvu. Kakva je situacija na području opštine Šid? Pitali smo Dejana Vučenovića iz Kancelarije za poljoprivredu. Pa sad nekih tačnih podataka oko površinama, ali mislim da će sve kulture biti na nivou prošlogodišnjih kultura. Svakako možda će očekuje manji pad kod setve šećerne repe, ali dok se ne završi setva, odnosno dok se ne vidi kolike su površine iznikle šećerne repe i koliko će šećerne repe posle, da kažemo, da li će biti nekih prolećnih mrazeva ili većih napada štetočina, da li će poljoprivredni proizvođači svakako nekih sačuvaju, neki ne sačuvaju šećernu repu, pre svega od repine pipe, a i kažem mogućih pojava ovih kasnih prolećnih mrazeva koji su, mogu loše da utiču na poniklu šećernu repu, tako da je još rano govoriti o površinama i o, da kažem, količini sete. Poslovi na setvi krenuli su još na području opštine Šid jesena sa setvom najvećem delu pšenice i uljane repice, mada su pojedine parcele veoma teško podnele zimu, kaže naš sagovornik iz Kancelarije za poljoprivredu. Na teritoriji opštine Šid ima oko 36.000 hektara za setvu, od toga znači proletos jesena se posijao nekih oko 8.000 uljane repice, što pšenice, međutim uljana repica svakako neće sva ostati zbog nedovoljno sklopa biljaka po jedinici površine, tako da će tu doći do presejavanja, odnosno poljoprivredni proizvođači se odlučiti šta će sejati na tim površinama kojima će presejati uljanu repicu. Tako da, znači, veliki broj hektara u pitanju i površine, tako da otprilike nekih između 28 i 30 hiljada hektara očekuje nas u narednom periodu da se zaseje prolećnim kulturama. Za očekivati je da će na oračnim poljima u Sremu i Šidskoj opštini narednih dana doći i do obilnijih kiša, jer je vlaga preko potrebna u suvom zemljištu zbog učestalih vetrova tokom proteklih martovskih dana.